Orašnica, Impros Group, polufinal Tuzla, Indijena Dizalice Gračanica i stomatološka ordinacija Zutić. Zahvaljujemo svima koji su podržali današnju sportsku manifestaciju, 7. program Valentinovo međunarodni karate turnir. Thank you.
Come on.
61 kg da se javi na tatami 2. Đurić Ognjen, srpski sokol Zlobi, Marić Matej, Gruder, Milenković Bogdan, NBA Sport Beograd. Dok Marlo Sanji, 16. Vanja Luka, Peć Luka, Energija Vanja Luka. Đurčić Nena, Bijela, Tarjan Sinan, Samoraj Sarajevo. Hasan Bašić Najzi, Dolo Tuzla, Šavić Loren, Sloboda Tuzla. Thank you.
Jajce. Djevojce 2 10 minus 35 kg tatami 8.
Thank you.
svira. Govorim protiv Musa, pa što ovo ne Marica? Ne ide. Ja, da ja. Ja, za crveno, da nije. Thank you.
Cioè, giuro che mi sono venuto qui e sto male anche a loro. Primo Davide, giuro di sì. Tu, come si fa? Non si vuole il primo Davide qui.